Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatak sa mnogouglom. Odredi broj temena i broj dijagonala konveksnog mnogougla ako je zbir njegovih unutrašnjih uglova 2340 stepeni. Dakle, treba da odredimo broj temena, to obeležavamo sa n, i broj dijagonala. Kada samo piše broj dijagonala, onda se misli na veliko dn, odnosno na ukupan broj dijagonala. U zadatku nam je dat podatak da je zbir njegovih unutrašnjih uglova, što obeležavamo sa Sn, 2340 stepeni. Dakle, s obzirom da nam je to dato, onda ćemo koristiti formulu za zbir unutrašnjih uglova. Sn je jednako u zagradi n minus 2 pa puta 180 stepeni. I onda samo zamenimo, dobit ćemo da je 2340 stepeni jednako n minus 2 pa puta 180 stepeni. Kad imamo ovakvu jednačinu, dakle, s obzirom da zagrada ima prednost, to će biti nova nepoznata, pa ćemo pisati da je n minus 2 jednako. Dakle, u pitanju je nepoznati činilac, dobijamo ga kad proizvod podelimo sa poznatim činiocem. Ovdje sa strane ćemo podeliti ova dva broja. S obzirom da imamo 0 i na jednu i na drugu stranu, ja ću samo pisati 234 podeljeno sa 18. 18 u 23 može jedan put, pa će ovdje biti 18, to će biti 5, spuštamo 4 i sada vidimo 18 u 54 može 3 puta, 3 puta 18 je 54 i to je to. Dakle, imamo da je n minus 2 jednako 13. I sad imamo nepoznat umanjenik, dobijamo ga kad ova dva broja saberemo i n će biti 15. Dakle, ovaj mnogougao ima 15 temena, odnosno 15 stranica ili ti 15 uglova. Treba da odredimo i broj dijagonala, koristimo formulu za dn. Odnosno, dn će biti jednako n puta n minus 3 pa kroz 2. I sad odavde sledi da je d 15, dakle imamo 15 za n, 15 puta u zagradi 15 minus 3 pa kroz 2. I odavde sledi da je d 15 jednako 15 puta, 15 minus 3 je 12, pa kroz 2, ja ću 2 i 16 da skratim, 2 i 12 da skratim, gore će ostati 6. I odavde sledi da je d 15 jednako 15 puta 6, odnosno imat ću da je d 15 jednako 90. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je to, pozdrav!